U Živjenicama više od 2 godine rade na uređenju poslovne zone Cilju G2 i veliki broj kompanija već radi i posluje. U privredne projekte i njihov razvoj uloženo je oko 70 miliona maraka i zaposleno oko 1000 ljudi. Značajnu podršku pružaju i iz Udruženja poslodavaca grada Živjenice. Tražili smo najbolji modul. Preko startupova smo obezbijedili 53 startupa, otvorili mini inkubator i sljedeći korak je bio naučno-tehnološki park. Željeli smo u kombinaciji bit centra, startup projekata, mini inkubatora i poslovnih zona napraviti nešto što bi dalo odgovor gdje imamo više zaposlenih i imamo mogućnost da napravimo barijeru za odliv pameti. Kada je riječ o izgradnji poslovnih zona, jedna će se graditi za privrednika i bit će industrijska, a druga kao naučno-tehnološki park. Prostiraće se na oko 350 dunuma zemlje i nalazi se na putu prema Dubravama. Podršku je pružilo i gradsko vijeće, kaže Kamenjaković. Naučno-tehnološki park je kombinacija institucije, kombinacija univerziteta i poslodavaca. Mi smo već obavili razgovor sa poslodavcima i očekujemo njihov tim. Tim smo organizovali u gradu Živjenicama i razgovarali smo sa eminentnim profesorima na univerzitetu jer želimo zaista napraviti mogućnost stvaranja novih tehnologija i novih licenci koje bi koristila naša privreda u najboljem smislu. Naučno-tehnološki park će biti regionalni centar od državnog značaja u kojem će biti okupljene svjetski poznate kompanije, navodi Kamenjaković. U narednom periodu će uslijediti i izrada projektne dokumentacije. Obezbijedili smo u gradskom budžetu grada Živjenice 300.000 maraka i krenuli smo u pregovore sa viših nivoa da dobijemo još određenih sredstava i smatram da ćemo u ovoj godini uspjeti u potpunosti urediti projektnu dokumentaciju, administrativne takse koje su potrebne i administrativnu dokumentaciju prikupiti i ako Bog da krajem ove godine krenuti ka uređenju naučno-tehnološkog parka. Već naredne godine u naučno-tehnološki park će biti smještene i prve kompanije kada očekuju i zvanično otvaranje.